čitaoci britanskog lista Telegraf komentarišući gasni ultimatum ruskog predsjednika Vladimira Putina Evropskoj uniji istakli su da je ruski lider taj koji kontroliše Evropu. Upozorenje predsjednika Rusije Vladimira Putina uticalo je na odluku Brisela da uvede ograničenje cene ruskog gasa. Čitaoci britanskog lista Telegraf komentarisali su Putinov ultimatum, smatrajući da ruski predsjednik kontroliše Evropsku uniju, da je Evropska unija nesposobna i da se Brisel preigrao. Putin zapravo kontroliše Evropsku uniju, barem slede njegove reči, citira RIA komentar jednog od čitalaca. Brisel se preigrao sa Moskvom, iznova i iznova pokazuje svoju nesposobnost, rekao je drugi, dok treći smatra da Putin čvrsto drži Zapad. U međuvremenu veliki deo Evrope je u recesiji, nacionalni dugovi rastu, poslovno poverenje u državu se urušava, rezimiraju čitaoci. Podsećamo, komentarišući ideju o ograničavanju cene energenata iz Rusije, Putin je istakao da Zapad nije u poziciji da diktira uslove Moskvi. Također je pozvao zapadne lidere da se urazume. Kasnije je evropski komesar za energetiku Kadri Simpson rekao da evropske zemlje ne mogu da se dogovore o uvođenju ograničenja cene ruskog gasa. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.